Nakon skoro 3 godine pauze, judo klub Una iz Bihaća u svome gradu je okupio takmičare iz 50 klubova i 3 države na međunarodnom kupu. Pod budnim okom internacionalnih sudija na borilišta su prvo izašli najmlađi, a kako je dan odmicao, borbe su bile sve ozbiljnije, jače i neizvjesnije. Ovo je međunarodni turnir gdje svi dođu da se probaju, nije zvančno takmičenje, pa se to toliko sad i ne trude nešto i tako dalje, ali u biti ovo je isto kao kad naša nogometna reprezentacija igra prijateljsku utakmicu. Igra prijateljsku utakmicu, ali igra na rezultat. I ovo je još jedan, kako bi ja rekao, jedna proba naših takmičara kad su došli ovi sa strane, da imaju jedan dobro takmičenje, da vide gdje su, da mi vidimo gdje su naši takmičari, gdje možemo konkursati za službena takmičenja. U Bihać su stigli i takmičari iz zagrebačkog kluba Panda. Za njih 7 ovaj turnir je zagrijavanje za predstojeću Hrvatsku ligu. I oni, kao i svi ostali takmičari, žale za izgubljenim vremenom u pandemiji i takmičarima koji su odustali od ovog sporta. Možemo slobodno reći da smo 2 generacije izgubili koje su propustile ta natjecanja, jednostavno su djeca onda otišla za nekim drugim stvarima i točno se vidi da im fali i druženja i treninga i odlazaka na natjecanja da skupe neka iskustva. Nadam se da je sad ovo kraj i da se ništa slično neće ponoviti. Judo klub Una na ovaj turnir je izveo oko 70 svojih takmičara. Neke od njih do kraja godine očekuju veliki turniri. Idući vikend Kadet idu na Evropski kup u Koper, Azra Dedić ide na otvoreno prvenstvo Austrije u Hallein kod Salzburga i ima prvenstvo Europe u 23. Već u novembru svaki vikend ima 2 ili 3 takmičenja. Tako da smo ono baš do kraja godine imamo puno toga za raditi. Bihaćka Una je među top 5 klubova u judo sportu u Bosni i Hercegovini. Djeluje od 1996. godine i do danas su osvojili 4488 medalja, 22 balkanske i 7 sa evropskih kupova. Obećavaju još izvrsnih rezultata s obzirom na to da svakoga vikenda posjećuju minimalno 2 turnira i da u svojim redovima, već sada se zna, imaju neke nove buduće uzdanice judo sporta u Bosni i Hercegovini.